I evo sada da vidimo Čakara, Čakar pored Kana i gol, 2-1, neverovatno, ali u jednom minutu dva pogotka. Damir Čakar, 72. minut. Pokazali su futbaleri Partizana da i oni znaju da odigraju, duše vrlo redko, konkretno i jednostavno. Uspeo je Čakar pored Hargreavesa da gurne loptu vrhom stopala i naravno pored golmana Kana pogodi mrežu. 2-1.